Ne morate toliko tih i baš kupiti. Povećava preko. Dakle, sad nešto sasvim različito od ovoga prije, a to je čar ovih skeptika u pubu, da bude jako raznoliko. Dakle, moja tema projekt SETI, to je akronim za one koji ne znaju, a mislim da skoro svi znaju, Search for Extraterrestrial Intelligence, dakle, potraga za iznadzemljskom inteligencijom, a ne iznadzemljskim životom. Dakle, nečim još apstraktnijim nego što je postojanje iznadzemljskog života. Tehnički to mogu biti i bakterije i ne bi bilo neobično da se to i otkrije uskoro. Zašto nakon 55 godina? Pa zato što se kao rođendan SETI-a uzima godina kad je Frank Drake pokrenuo takozvani projekt OZMA i nedugo nakon toga postavio svoju čuvenu jednadžbu koja se, gle čuda, zove Drakeova jednadžba. Prvo, malo ovih preliminarnih tehnikalija, aktivni SETI, pasivni SETI, mislim da je više manje jasno u čemu je razlika. Dakle, aktivni SETI je aktivna potraga za iznadzemljskom inteligencijom. Uglavnom se to danas svodi na ovo drugo, na međuzvjezdane radio signale. Ova prva metoda je bila u pionirskom razdoblju projekta jako naglašena i ljudi su to jako vjerovali. Malo kasnije ću spomenuti sonde Pionir 10 i 11. Međutim, to je već tada izazvalo poprilično podsmijeha, a danas se smatra arheološkim razdobljem SETI-a. Naravno, ovo nenamjerno zračenje, ovo radio leakage, to znači da smo mi na neki način radimo pasivno aktivni SETI od kad postoji radio televizija, pa čak i prije toga. Ovo je nešto drugo. Ovo je za mnoge ozbiljnija stvar, dakle potraga za eventualnim smislenim signalima iz pojedinih dijelova svemira u različitim dijelovima elektromagnetskog spektra, dakle od optičkog i radijskog do mikrovalnog. Ili u zadnje vrijeme, što strogo gledano nije SETI, mnogi bi se astrobiolozi ovdje pobunili, rekli bi ne, astrobiologija, a pogotovo planetarna znanost nisu SETI, ali su toliko relevantni za SETI da oni koji podržavaju sam projekt smatraju da je i to dio SETI-a. Ovome neću dugo, zato što mislim da se to može sve lijepo pogledati na internetu ako nekoga zanima. Možda samo par elementarnih stvari. Dakle, 60. godina taj projekt OZMA, koji je ušao i u zapravo zamišljene 60. započeo 61. U Green Bank u Ohio. Dakle, tu je pionir SETI-a Frank Drake prvi usmjerio radio teleskop prema određenom dijelu neba i počeo ga pretraživati za smislene signale. Kako, to je veliko tehničko pitanje koje nemamo vremena ulaziti. To je kod nekih njegovih kolega i prijatelja izazvalo veliki entuzijazam za taj projekt, iako ništa nije pronađeno. Smatralo se da je bilo važno započeti i da je samo pitanje vremena kad će se nešto otkriti. Možda treba naglasiti ovdje da je u tom razdoblju 60. godina, čitavo vrijeme, su Sovjeti bili dominantni. Dakle, Rusi su jako bili entuzijastični prema potrazi za iznadzemaljskim civilizacijama. Postoji jako puno imena koja su tu zaslužna. Ovdje sam ja naveo samo Šlovskog i njegovu knjigu Svemir, život i inteligencija, koja je, mogli bismo još neke knjige tu predodati, na primjer Stanislava Lema i njegovu Sumu tehnologija, koja je, kad sam pisao jedan članak za SETI, zaprepastio sam se da ta knjiga nikad nije prevedena na engleski do dana današnjega. Kod nas je bila prevedena u ovoj Noletovoj biblioteci, kod nas u širem smislu.
Dakle, ovo su još neki važni detalji, dakle spomenuo sam Pionir 10 i 11, svi znaju za pločicu, moji studenti pogotovo i što ona prikazuje. Jer to je bila jedan užasno naivan pokušaj, ne samo zbog beznadnih udaljenosti zvijezda sa potencijalnim planetarnim sustavima u odnosu na brzinu letjelice, nego beznadan i zbog ovog naivnog načina na koji su Drake i Sagan, zapravo Saganovi, jer je Saganova žena u to doba, baš ta nepotizam nije bio u Americi toliko ozloglašen, pa je ona crtala ove stvari na toj pločici platinastoj. Dakle, to je jako, iako ima puno smisla, mnoge od ovih stvari ima smisla, posebno ova koja se tiče orijentacije primatelja poruke u odnosu na Zemlju. Sve u svemu, pionirski pokušaj. Ovo je puno zanimljivija stvar, ta čuvena poruka Recibo, isto Drake i Sagan, iz 74. zove se Recibo po najvećem, barem za sada, radijskom teleskopu na svijetu. Kinezi grade jedan puno veći. Kako je to moguće, nemojte me pitati, ali fascinantna stvar. Ovo je stvar popularne kulture, signal wow, taj Jerry Eman koji ga je primio pomoću radio teleskopa Big Ear na Ohio State University. Nikad se taj signal nije ponovio, a većina ljudi vjeruje da je u pitanju bio neki lokalni fenomen, a ne nešto što bi bilo vezano za bilo kakvu izvanzemaljsku inteligenciju. A vjerojatno nije bilo vezano uopće za inteligenciju. Zlatno doba SETI-a su 70. godine, u prvom redu zahvaljujući Carlu Saganu ili Saganu. Mi smo, ne znam zašto, ga uvijek zvali po klinci Sagan, ali zapravo bi trebao reći Sagan, koji je jako lukavo vodio kampanju za SETI, izvukao ogromnu lovu i mnogi projekti koji su se odvijali 70. godina odvijali su se zahvaljujući njegovoj spretnosti da od raznih financijera i mecena izvuče novac. I to je postalo dio popularne kulture. Dakle, SETI je tad postao poznat 70. godina kao znanstveni projekt. Međutim, kasnije je došlo otrežnjenje zato što su mnogi smatrali da to nije vrijedno tih para. Da je to jedna grupa znanstvenika koja je jedan kvazi znanstveni program uspjela zahvaljujući spretnom marketingu progurati kao znanstveni i počeli su problemi sa financiranjem, ali ipak je to doba kad je NASA započela u okviru svoje Ames Research Centra nekoliko važnih projekata, ovo su dva od tih, koji su se sa prekidima odvijali, a neki traju i danas. 84. je osnovan institut SETI, dakle ne treba miješati sam projekt SETI koji je nešto puno šire od instituta, jednog od instituta koji se time bavi, ali ovaj nosi taj naziv. Ovo mu je današnji smještaj u Mountain View, u jednom gradiću u Silicijskoj dolini. I tada je zapravo SETI postao više financiran privatnim novcem nego javnim novcem. Najvažniji projekt, odnosno najvažnija investicija se dogodila 2007. Taj Allen teleskop Array, sustav od 42 radioteleskopske antene, to se smatra danas da je puno efikasnije nego jedna velika, iz mnogo razloga o koje nećemo ulaziti, ali u svakom slučaju ovo je danas možda najvažniji projekt SETI, a pogotovo instituta SETI. Riječ je o sustavnoj pretrazi pojedinih područja neba za smislenim signalima. E sad, kakva je situacija danas? Čini se da smo svjedoci neke vrste revivala SETI-a. Ima puno razloga zašto to kažem, ja ću navesti samo jedan razlog. Naime, prošle godine, a djelomice i ove godine, prije nekoliko mjeseci, dogodilo se
nešto što se smatra ili mnogi smatraju prekretnicom u projektu SETI. Naime, ruski milijarder Juri Milner odlučio je u sljedećih 10 godina investirati ogroman novac u dva projekta. Jedan se zove Breakthrough Listen i drugi se zove Breakthrough Sharpshot. Ovaj Breakthrough Listen, možda ste vidjeli najavu ovog predavanja, zapravo je zakupio je nekoliko radioteleskopa, dva u Americi, jedan u Australiji, koji bi trebali na jedan još efikasniji, još sustavniji način pretraživati nebo za signale iz svemira i eventualne indikacije nekakve inteligencije. O ovom drugom projektu koji je još egzotičniji ne znam puno. Riječ je o tome da bi se sagradila sonda koja bi pogonjena sunčevim vjetrom se približila našoj najbližoj zvijezdi Proximi Centauri pa i dalje. Sad, ovdje sam postavio pitanje je li to ulazi SETI u novu eru. Izgleda da financijski gledano da, međutim još uvijek se kao neka sjena pojavljuju ova skeptična pitanja. Dakle, mnogi smatraju da je to zapravo riječ o uzaludnom poslu, jer je nejasan u stvari znanstveni sam status projekta. Svi znamo da se ništa nije dogodilo. Naravno da onika koje nije se do sad ništa dogodilo, nikakav trag nije nađen, onaj signal wow, koji se baš zato i zove wow, je ostao kontroverzan, ali većina ljudi ipak misli da nije ni kontroverzan, da je to nešto što zapravo treba ignorirati. I sad, zašto se ponovno pokušava ulagati veliki novac u to? Dakle, jel mi znamo sad nešto bitno više nego što smo znali u doba kad je Frank Drake pokrenuo projekt OZNA? I ovo malo ovako patetično, zaoštreno izraženo, jel sad imamo razloga se osjećati manje sami? A ako je odgovor da, onda možemo postaviti ovo pitanje koje je postavio Stephen Webb u svojoj čuvenoj knjizi Where is everybody? To je takozvani Fermi paradoks. Fermi paradoks zapravo uopće nije paradoks. On je paradoks samo za one koji impliciraju, koji pretpostavljaju da bi svemir stvarno trebao vrvjeti inteligencijom. I da je već stvarno krajnje vrijeme i krajnje neobično da nismo do sad ništa detektirali. Sad, postoje ozbiljniji i manje ozbiljni odgovori na Fermi paradoks. Ovo su dva vrlo ozbiljna odgovora i o tim odgovorima ću ja još ponešto danas reći. Dakle, jedna je varijanta da izuzimaci uopće ne postoje, druga da su izuzetno rijetki. Odnosno, da je Zemlja jako rijetka pojava, dakle Zemlja sa ovim bogatstvom života i inteligentnog života između ostalog, a oni naravno koji su potpuno skeptici i imaju za to još neke i dodatne filozofske razloge, sigurno su mnogi od vas čuli za takozvani antropski princip, oni bi tvrdili da smo mi zapravo usamljeni. Ima još jedan zanimljiv odgovor, a to je da se naše trajanje u svemirskom vremenu ne poklapa sa trajanjem onih koji odašilju signal, uzevši još tome u obzir i udaljenosti, odnosno vrijeme koje je potrebno da elektromagnetsko zračenje doputuje do nas. Naravno, ovo su neki vrlo specifični, ja bih rekao neki egzotični odgovori, jel, na primjer, ovaj, jel, neki zagovornici toga bi rekli da sigurno ovdje ima nekih iznozemaljaca sad među nama. Ako nekoga zanima, ovo je jako dobra stranica za, možete čak dobiti nagradu za novi originalan odgovor na pitanje iz Fermijevog paradoksa. E sad, ovo je nešto puno ozbiljnije. Naime, ako postavimo ozbiljno pitanje koji su izgledi postojanja inteligentnog života izvan Zemlje, moramo vidjeti kako ćemo procijeniti te vjerojatnosti.
Dakle, na temelju koje empirijske evidencije ćemo procijeniti koje su šanse da tako nešto postoji. Što onda naravno ima implikacije za sam SETI projekt. Jer ako imamo ozbiljan odgovor i dobar odgovor na ovo pitanje, onda imamo i opravdanje zašto se toliki novac u to ulaže. Dakle, ovo toliki novac uzmite cum grano salis. Naravno, neko će uvijek iznijeti ona argumenta koliko nas košta nuklearno naoružanje, ratovi, razne vrste rasipnosti itd. Ali možemo to i drugačije gledati, možemo postaviti pitanje zašto to ne bismo ulagali za borbu protiv raka ili ne znam, za neka druga istraživanja. Dakle, ovo su zapravo podaci, odnosno otkrića i podaci koji su relevantni za odgovor na ovo pitanje. I to je ujedno odgovor na pitanje što se dogodilo u zadnjih 55 godina, s tim da je važno naglasiti da se ono najvažnije dogodilo u stvari u zadnjih 15 do 20 godina. Jer to je jedna od mojih teza danas. Ovo su važni nasljedni projekti, to nisu SETI projekti, a to sam rekao na početku da je ovaj pasivni astrobiologija i planetarna znanost i istraživanja koja su s tim vezana, da su zapravo u nekom vrlo labavom smislu vezana za SETI. To su potpuno neovisna istraživanja. Ako sigurno neki od vas jesu bio na stranici Exoplanet Archive NASA ili Exosolar Planets Encyclopedia, vidjet će da praktički svakodnevno se tu baza ažurira, dakle svakodnevno se otkrivaju takozvani ekstrasolarni ili egzoplaneti. Također su važne i neke spoznaje koje se tiču uvjeta za nastanak i opstanak života na drugim tijelima Sunčeva sustava. Ja o tome ne bih govorio, nisam nimalo za to stručan, ima ljudi ovdje, ne znam, je Ante Radonjić. Bojim se čak i reći nešto da ne bih pogriješio, ali svi znamo da su se mnoga važna otkrića tu dogodila, nije se dogodilo ono odlučujuće otkriće, ali polako se, rekli bismo, steže u obruču. Čuli ste svi za ekstremofile. Ekstremofile su oblici života u totalno ekstremnim uvjetima. Užasno hladno, užasno vruće, užasno kiselo, užasno bez kisika itd. Jasno da i ove stvari igraju ulogu, samo ne znamo kako bismo ih kvantificirali. Dakle, imamo uvijek taj problem N jednako 1, imamo jedan uzorak života na kojem radimo čito vrijeme, to je ovaj život na Zemlji. Dakle, to su spoznaje o evoluciji, o nastanku života i naravno o zemaljskim oblicima inteligencije, bilo prirodne, bilo umjetne. Ako govorimo o iznadzemaljskoj inteligenciji, moramo početi od zemaljske inteligencije. Inače, u SETI-u se inteligencija definira na vrlo instrumentalan način, naprosto se pod inteligentnom civilizacijom podrazumijeva civilizacija koja je u stanju primati i emitirati, koja ima tehnologiju za primanje i emitiranje signala putem, najčešće putem radijskih frekvencija. I naravno i ovo igra neku ulogu, takozvana ekseligencija, kao što su to Smith i Cohen nazvali, ali kažem, to je teško kvantificirati. Dakle, sve to ulazi u ono što zovemo Drakeovom formulom ili Drakeovom jednadžbom, dakle procjena vjerojatnosti procjena toga koliko je vjerojatno jesmo li sami u svemiru, odnosno koliko je raširena iznozemljska inteligencija. Dakle, ovo Drake nije 61. Ovo je malo kasnije snimljeno. Dakle, to je ta čuvena Drakeova jednadžba. Mislim, glupo je da sad to objašnjavam, ali obratite pažnju na ove boje, to je moj doprinos Drakeovoj jednadžbi. Dakle, kao što ćete malo kasnije vidjeti, ovo zapravo je trebalo obojati zeleno, zato što čini se da bi to i to znamo. Dakle, ne samo prosječnu stopu stvaranja zvijezda, već i postotak zvijezda s planetarnim sustavima, odnosno broj planeta s okolišem pogodnim za nastanak života.
Ovo su stvari potpuno u mraku. Ali Drake ih je naravno stavio u jednadžbu, što znači kad pomnožimo ove vjerojatnosti dobivamo neku vjerojatnost n, odnosno iskaz za broj civilizacija koje su sposobne za međuzvjezdanu komunikaciju. Ovaj L faktor, on je Drakeu bio potreban zato jer kad je složio tu jednadžbu, kad je smislio tu jednadžbu, on je htio zapravo pokazati kako je užasno važno da znamo, pazite koja je to naivnost bila, da znamo koliko trenutačno ima civilizacije u svemiru, čije inteligentnih i tehnološki naprednih, čije slanje signala se poklapa sa našim primanjem signala. Dakle, to je taj faktor L bio. To je potpuno ono, to neki bi rekli filozofski, ja mislim da to nije dobar izraz. Dakle, ovo su samo neke nepoznanice da se, dakle, u vezi s ovim ovdje. Dakle, da vidite koliko je ovaj dio jednadžbe, dakle, ovaj desni dio jednadžbe, potpuna spekulacija. Spekulacija iz ovih razloga, dakle, mi zapravo nemamo pojma ni što je život, ni kako je nastao, a osobito je li evolucija univerzalna, je li je svemirska pojava, ili je nešto vezano isključivo za Zemlju, nešto parohijalno. Dakle, pitanje, neki su smatrali poput Cohena i Stewarta da bismo mogli procijeniti koliko je neka pojava raširena u svemiru po tome je li ona nastala više puta neovisno na Zemlji, takozvana konvergentna evolucija. Dakle, kad bismo kojim slučajem znali da je evolucija, da je ljudski mozak i ljudska inteligencija nastala dva ili tri čak puta neovisno na različitim mjestima na Zemlji, onda bi to bila indikacija da bi tako nešto možda bilo i univerzalno u svemiru. Sad, ovo je najvažnija stvar koja se dogodila u zadnjih 20 godina. Dakle, to su nedvojbeni uspjesi na detekciji planeta izvan Sunčeva sustava i gomilaju se polako spoznaje o uvjetima života na tvrdim ili čvrstim tijelima kao što je primjerice Mars ili kao što su neki Jupiterovi ili Saturnovi sateliti. Sad, ovo su aktualni podaci. Pogledajte koliko su aktualni. Ovo sam se stvarno potrudio. Malo su različiti podaci koje ćete naći na različitim stranicama. Ja sam odabrao dvije najvažnije, to je NASA Exoplanet Archive. Dakle, vidite koliko kandidata ima koji nisu potvrđeni, to je sve jako pažljivo odabrana metodologija. Ovo još malo sa, vidite da se najviše otkrilo, ali najmanje nedavno, najbrže su se otkrili najveći egzoplaneti. Logično, što naravno ne znači da je većina najveći, jer ih je najlakše detektirati. Neću govoriti jer nemamo vremena o metodama, ali najčešća metoda je metoda tranzita. Ovo su, pogledajte, ovo su malo drugačiji podaci Evropske organizacije Extrasolar Planets Encyclopedia. Tu ih ima nešto više, to je sad manje važno. Ovdje je jedna tablica koja pokazuje odnos između perioda i mase planeta. Dakle, Zemlja bi trebala biti tu. Ovdje bi trebala biti negdje Zemlja, jer uglavnom su to masivni veći planeti. Ovo je nešto što ste možda čuli prije par dana. Bilo je onako pomalo senzacionalno objavljeno, čak mislim da je u vijestima kod nas. Dakle, to je jedan sustav od tri egzoplaneta, od kojih ja sam prvo čuo da su u habitabilnoj zoni, ali ova slika kao da pokazuje da nisu. Mislim da je to manje važno. Ono što je puno važnije je blizina. Ovo je susjedstvo. To je backyard. Smeći patuljak znači da je to jako mala i jako hladna zvijezda. To znači da ti planeti trebaju biti puno bliže, odnosno habitabilna zona treba biti puno bliže zvijezdi nego što je to slučaj sa Zemljom i Marsom u odnosu na Sunce.
Zanimljiva stvar još jedna je da je to otkriveno sa Zemlje. Dakle, to nisu ovi orbitalni instrumenti, to su zemaljski instrumenti. I sad dolazimo do, blizu smo kraja, hoću vam jednu stvar pokazati. Naime, sam malo promijenio koncepciju ovog predavanja, sam pročitao nedavno jedan članak koji se zove New Empirical Constraint in the Prevalence of Technological Species in the Universe, iz 2016. nego prije 3 tjedna objavljen. Naime, ovo je originalna Drakeova jednadžba, ako se sjećate. A oba dva čovjeka, Frank i Sullivan, inače astronomi, ne filozofi, su ju malo modificirali. Prvo što su izbacili je ovo. Rekli su, mi nećemo postaviti pitanje, opće nas to ne zanima, koliko ima tehnoloških civilizacija koje koincidiraju s nama, koje su istovremene s nama, računajući udaljenost. To je nešto što apsolutno je nepotrebno za našu svrhu i ne možemo imati pojma o tome, nikakvog. Ali ono što svakako možemo napraviti, to je, dakle, ovo A zapravo znači neka vrsta arheološke kozmologije, što znači odgovor na pitanje koliko ima tehnološki naprednih civilizacija u svemiru ikad, u svim vremenima, od uvijek, od početka svemira. Dakle, izbacivanjem ovoga, Drakeova jednadžba se pretvara u to. Druga stvar koju su napravili, rekli su, ajmo spojiti ova tri faktora ovdje. Faktor stope stvaranja zvijezda, dakle brzina kojom se kreiraju nove zvijezde, broj, odnosno udio onih zvijezda, ukupnom broju zvijezda koji imaju planetarne sustave i udio onih zvijezda u ukupnom broju zvijezda koji imaju planetarne sustave koji imaju takav sustav u habitabilnoj zoni, dakle, koji su pogodni za život. Zašto su to spojili? Zato što su rekli, mi sad imamo te podatke. To je ono što nismo imali prije. Dakle, to je prvi članak koji sam ja pročitao, ne mogu reći da sam ih pročitao bezbroj, ali nekako mi se čini, oni koji su ih puno više pročitali, tvrde da je to prvi put da neko kaže, evo, mi imamo lijevu stranu Drakeove jednadžbe, zapravo možemo uvrstiti podatke u nju. Imamo pouzdane, relativno pouzdane podatke. Uzmite to cum grano salis. Desna strana nam je i dalje potpuna nepoznanica, jel tako? Dakle, nemamo pojma koliko ima takvih planeta na kojima se stvarno život razvija i koliko ima takvih planeta koji su sposobne za inteligentan život, odnosno za inteligentan život koji ima i tehnološke mogućnosti. Dakle, njihova jednadžba zapravo je krajnje jednostavna. Sastoji se od dva dijela. Jedan je takozvani astrofizički faktor ili zbroj astrofizičkih faktora, a drugi je zbroj nečega što oni zovu biotehnološki faktora. I kaže, ovo nam je nepoznato, ovo nam je sad poznato, a ovo ćemo pretpostaviti. Dakle, idemo reći da smo jedini. Jel? Idemo reći da smo jedini, dakle to je ta jednadžba, astrofizički faktori, broj zvijezda, udio zvijezda s planetima, udio zvijezda s planetima s habitabilnom zonom, to sad znamo. Pa koji podatak su oni uzeli? Oni su uzeli, po meni, jako optimističan podatak, a to je da je svaka peta zvijezda ima planetarni sustav s habitabilnom zonom. To znači, u ukupnom broju zvijezda je to svaka peta zvijezda, dakle odnos između N i NF je zapravo 0,2. I onda su rekli, ok, idemo obrnuti stvar, idemo vidjeti kako ćemo doći do ovog faktora ovdje, ako pretpostavimo da je, kao da pretpostavljamo da je recimo A1. Jel, kao da znamo da smo mi recimo jedini. I možemo onda to gledati na različitim skalama, to znači od naše galaksije preko skupova galaksija do čitavog vidljivog svemira.
I onda gledajte, ova dva faktora su važna. Dakle, ovo je inverzno, ovo je obrnuto. Astrofizički faktor za našu galaksiju, dakle, u slučaju da smo mi jedini, kad pogledamo koji je broj zvijezda sa planetima u habitabilnoj zoni, to je ovaj broj ovdje, i ako smo mi jedini, to znači ako je A1, onda je ovo, onda ovo znači da je vjerojatnost da smo jedini. Jel? To je njihova logika. Oni kažu, pogledajte koliko je malo vjerojatno da smo mi jedini. Ovo je ogroman broj. Kad bismo uzeli čitav svemir u obzir, Drakeovu jednadžbu možete i za svemir, i za Drake izvorno zamislio samo za našu galaksiju. Dakle, ovo je njihov nekakav rezultat tog članka. Jel, ovo ću malo preskočiti. Dakle, vjerojatnost jedinstvenosti Zemlje, to znači istinitosti pretpostavke da smo jedino mjesto u svemiru na kojem je ikad postao inteligentan život, je 1:10^22. Potpuno zastrašujuća brojka. Dakle, pod uvjetom da smo jedini. Naravno, mi možemo biti još pesimističniji, oni to zovu pessimism line, i možemo reći ovako, da je taj faktor 0,01. Što to znači? To znači da kad bismo ponovno, ono rerun, ne znam kako se to, kad bi ponovno 100 puta nastao svemir, jednom tek u tih 100 puta bi se dogodilo da se ponovi Zemlja sa njezinim inteligentnim životom. Dakle, taj broj je 1:10^24. Dakle, ponavljam, kako su oni došli do tog broja? Tako što su prvi dio Drakeove jednadžbe, da su u prvi dio uvrstili podatke koje oni smatraju da su sada pouznani. U prvom redu se to odnosi na podatak o egzoplanetima. Dakle, njihova je ideja, mi sad možemo procjenjivati koji je broj egzoplaneta sa habitabilnom zonom u našoj galaksiji i onda naravno ekstrapolirati na druge galaksije i pomnožiti se brojem galaksija ako želimo saznati to za čitav svemir. Što bih rekao na kraju, meni se čini da će ovakvih pokušaja biti sve više. Ovo je prvi za koji ja znam da je koristio ove najnovije podatke da bi dao nekakvu procjenu, empirijsku procjenu vjerojatnosti postojanja života, inteligentnog života u svemiru. Dakle, meni se nekako čini ako bi se htjeli opravdati Setijevi projekti, ako bi se htjelo opravdati osim nekakvom intuicijom, ono kao joj, svemir je ogroman, ono nemoguće da smo sami itd. Ako bi se toj intuiciji htjela dati neka znanstvena podloga, onda bi se to moglo na ovaj način napraviti. Dakle, da se ubace ti najnoviji empirijski podaci u lijevi dio Drakeove jednadžbe i da se onda vidi zapravo, ako pretpostavimo da smo sami, što to znači, koja je vjerojatnost da smo doista jedina tehnološki napredna civilizacija u svemiru. Evo, toliko od mene. Hvala lijepo.